Životinje nemaju ego, zato ne mogu da pogreše. Biljke stabilizuju energiju, životinje je pokreću, sve funkcioniše savršeno, milijardama godina. A onda se pojavljuje čovjek, ne kao jača životinja, ne kao kruna prirode, već kao prvi deo sistema koji može da deluje protiv sistema. To je slobodna volja. Slobodna volja nije dar. Slobodna volja je mogućnost prekida povratne sprege. Životinja reaguje instinktom. Instinkt je najbrži kod života. Reakcija premisli, prejezika, preanalize. Zato životinja nikada ne izlazi iz planetarne koherencije. Čovjek može. Sa egom se pojavljuje nova opcija. Da ignoriše telo, instinkt, prirodu i planetu. Da bira mimo sistema. To je prvi put u evoluciji da energija može da pogreši. Ali ego nije jednoznačan. Postoje dva načina njegovog rada. Negativni ego reaguje iz straha, prošlosti i kontrole. On odvaja ja od celine i prekida povratnu spregu. Pozitivni ego zna da je alat. On ne vodi, on sluša. Omogućava izbor, ali ostaje u koherenciji sa sistemom. Bez ega nema tehnologije, nema kulture, nema ubrzane evolucije. Ali bez samosvesti iznad ega nema ravnoteže, nema povratne sprege, nema opstanka. Zato ego nije greška. Ego je kontrolisani poremećaj sistema. Problem nastaje kada poremećaj postane upravljač. Kada negativni ego vodi, energija se ne vraća, torus se cepa, planeta reaguje regulacijom. Klimatske krize nisu kazna. One su odgovor sistema na prekid koherencije. Slobodna volja nije moć da radiš šta hoćeš. Slobodna volja je odgovornost prema sistemu čiji si deo. Životinja ne uči etiku. Čovjek mora. Ego je ubrzao evoluciju, a ljubav je čuva.